جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور. Kaže Allahov poslanik u hadisu Tirmizi vjerodostojnom, neće prestati iskušenja pogađati mu'mina u tri stvari: u zdravlju, u imetku i u djeci. Neće prestati, neprestano. Sve dok mu se ne oproste svi grijesi, da on sretne Allaha, nema nikakvog grijeha pri sebi. Pa su iskušenja put oprosta grijeha. U drugom vjerodostojnom hadisu stoji i kaže Allahov poslanik, ima ljudi kojima Allah propiše da ređu u džennetu, ali oni svojim dijelima ne mogu to stići, sporo skroz zide. Pa ga Allah stavi na iskušenja, pa se on strpi, pa toliko se vapa zaradi da dođe do one deređe koja mu je propisana. Pa su, znači, iskušenja put brisanja grijeha, pa su iskušenja put podizanja deređe u džennetu. Isto tako kaže Allah poslanik alejselatu vesselam, pojašnjavajući situaciju mu'mina prema iskušenjima, i kaže, čudan je vjernikov primjer. I kaže, nije takav primjer nikod koga, osim kod mu'mina. Vi znate kad oni šibicari igraju, ono, svaka dobija, svaka gubi, tako kod njih svaka igra, svaka gubi. Kod mu'mina svaka dobija, uvijek. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, čudan je primjer mu'mina, uvijek dobija. Kada ga zadesi zlo, on se strpi, pa ga Allah nagradi za strpljenje. Kada ga zadesi dobro, on zahvaljuje, pa ga opet Allah nagradi za njegovu zahvalnost i zato što koristi blagodate na ispravan način. Pa mu'min uvijek dobija. Zato Ibn Tejmije, rahmetullahi alejhi, taj veliki alim, postavio ono veliko životno pravilo i kaže, šta mi mogu moji neprijatelji? Mu'min, njegov džennet je sa njim u grudima. Kaže, ako me protiraju, a kaj to je za mene turizam? Nisam inako imao vremena od džihada da idem, protiraju me, elhamdulillah, da malo razgledam dunjaluka. Zatvore me, kaže, u zatvor, elhamdulillah, to je meni itikaf. Nisam imao vremena od dunjaluka da se malo osamim sa Allahom. Ubiju me, ma kaže, ja sam šehid, ja to i hoću da budem šehid na Allahovom putu. Znači, mu'min uvijek dobija, samo ako zna kako da se ponašam. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة.